Svečano otvaranje festivala je 21. oktobra, a publika će imati prilike da vidi ukupno 8 predstava. Prvog dana festivala, 22. bit će predstava Srpskog narodnog pozorišta koje je ubio Janis Joplin. Drugog dana je predstava Izbiračica Subotičkog pozorišta. Takođe 24. oktobra, trećeg dana festivala, je predstava Kus Petlić istoimenog pozorišta iz Subotica. Četvrtog dana je Roller Coaster Atelje 212, 25. oktobra. 26. oktobra, šestog dana festivala, i predzadnja takmičarska predstava je Rat i mir Narodnog pozorišta iz Beograd. Zadnjeg dana takmičarskog dela, 27. oktobra, bit će Poslednje devojčice, inače predstava koja je ovogodišnji dobitnik Sterine nagrade. I 28. oktobra, u čast nagrađenih, Crna ovca iz Kraljeva, predstava, kao što rekao, gde će se deliti nagrade. Prvog dana festivala Vranjsko pozorište izvršti predstavu Autoputem, koja je njihova najigranija predstava. Autoputem je najstarija predstava sa našeg repertoara. Predstava koja je svoju premijeru imala u sezoni 2011. na 2012. Dakle, u sezoni koja je prethodila požaru. I to je predstava, dakle, koja u kontinuitetu sve te godine igra i opstaje na našem repertoaru. To je prvi razlog. Drugi razlog je što je predstava Autoputem predstava koja se bavi pozorište. I ona je nastala tako da u neku ruku je bila i biografska predstava našeg ansambla i našeg pozorišta u to vreme, jer smo sa rediteljkom Anom Đorđević radili na stvaranju teksta, tako što smo joj slali informacije o našem radu, o našim problemima i tako dalje, i gde je ona napravila univerzalnu priču o pozorištu kroz prizmu onoga što se nekako nama u toj našoj svakodnevici tada u to vreme dešavalo. Novac je obezbeđen iz Ministarstva kulture i informisanja, grada Vranja i od sponzora.